ideja koja okuplja i sabira sve porodične ljude i sve one koji se bave porodičnim vrednostima i populacionom politikom. I želimo da takav jedan sadržaj bude deo i Republike Srpske i njihove javnosti i njihovog porodičnog života. Ova ideja javila se kao rezultat Svesrpskog sabora, Srbije i Srpske, kao rezultat deklaracije o saradnji naših institucija, o čvršćem povezivanju Beograda i Banja Luke i kao ideja koja ima za cilj da se borimo za to da srpskog naroda bude sa obe strane Drine i da našeg naroda bude i u Srpskoj i u Srbiji. Poruka koju smo tada istakli tim povodom bila je da su Srbija i Srpska jedna porodica. Zaključci Svesrpskog sabora koji je organizovan na ideju dva lidera, predsjednika Dodika i predsjednika Vučića, se implementiraju i ovaj sam događaj koji ćemo imati 24. maja u Višegradu je jedan od zaključaka koji smo imali na Svesrpskom saboru. Porodica i jeste stub jednog društva i jeste stub svega onoga što jedna država treba da radi. Drago mi je da su Republika Srpska i Srbija u ovom nekom teškom periodu ostali svetionik i za čitavu Evropu, ali Boga mi i za veći dio svijeta kao svetionik porodičnih i stabilnih vrijednosti. I danas kada se mijenjaju geopolitičke okolnosti, Republika Srpska, Srbija uz neke naše tradicionalne partnere može biti primjer kako se očuvala porodica i porodične vrijednosti. Mi kao domaćini ćemo pokazati da Višegrad ispunjava sve uslove, da tamo žive dobri ljudi i zajedno sa vladama Republike Srbije i Republike Srpske napraviti zaista jedan događaj koji će se vidjeti u cijelom svijetu. Porodica je nešto što zaslužuje najbolje u današnje vrijeme. Porodicu treba da cijenimo, da širimo i evo prilika je da vas pozovem da budete prisutni 24. maja u Višegradu, da pokažemo sve ono što znate o Višegradu i ono što možda niste do sada ni znali.